Ukoliko vas noću iznenada probudi jak bol u leđima, kao da vas je neko ubo nožem, a zatim usledi 10 dana ukočenosti, pa čak i problema sa hodanjem, velika je verovatnoća da imate diskus herniju. Šta se zapravo desilo? Vaš intervertebralni disk, koji se nalazi između pršljenova, pomerio se i dodirnuo nerv. Nerv je momentalno poslao signal telu da nešto nije u redu, a kao odgovor na to, mišići su se naglo zgrčili u pokušaju da zaštite kičmu. Rezultat? Oštar bol, ukočenost i osjećaj kao da se svaki pokret pretvara u borbu. Ako prepoznajete ove simptome, ne ignorišite ih. Diskus hernije se može lečiti, ali je ključ u pravovremenoj reakciji. U Fizionova centru koristimo kombinaciju manuelnih tehnika i aparata kao i savremene procedure lečenja kako bi vam pomogli da se vratite normalnom životu, bez bola i ograničenja. Gajimo holistički pristup gde tretiramo celo telo, a ne samo pojedinačne disfunkcije. Lečenje zavisi od uzroka nastanka bolova koji se dijagnostikuju na specijalističkom pregledu u našem centru. Na osnovu rezultata pregleda kreiramo plan lečenja koji podrazumeva kombinaciju manuelnih tehnika i aparata uz pomoć kojih možemo pacijenta obezboliti još prvog dana. A u narednoj fazi lečenja uz pomoć 2 vrste fokus aparata možemo uticati na regeneraciju hrskavice, tetiva, ligamenata, pa čak i kosti. Jedini smo u okruženju koji raspolaže sa 2 vrste fokus aparata, a od ove godine u naše protokole lečenja uvrstili smo i robotizovani laser M8 koji zbog svog analgetskog dejstva omogućava oporavak uz minimalan bol i napor za pacijenta. Ukoliko se borite sa bolom u leđima, vratu ili imate bilo koji fizijatrijski problem, zakažite specijalistički pregled kako bi ustanovili pravi uzrok bola i rešili vaš problem.